Danas u 10:45 Gradskoj izbornoj komisiji predata je izborna lista kandidata za izbor odbornika Skupštine grada Novog Sada pod nazivom Boris Tadić, Čedomir Jovanović, Savez za bolji Novi Sad, Socijaldemokratska stranka, Liberalno-demokratska partija i Zelena ekološka partija Zeleni, koju je podnela istoimena koalicija. Ukoliko Gradska izborna komisija prihvati ovu izbornu listu, ona će se na glasačkom listiću naći na 10. mestu. Srpska napredna stranka saopštila je da je Demokratska stranka za vreme svoje vlasti oštetila građane tokom izgradnje bulevara Evrope i Somborskog bulevara, i to u iznosu od 4 miliona evra. Osim toga, kako napominju, prethodna gradska vlast na čelu sa Demokratskom strankom davala je svesno poslove privatnim firmama, tako što je, kako kažu, javno komunalno preduzeće Put dobijalo poslove na tenderu, a onda taj posao naručivalo od firme Borovica Transport iz Rume. Borovica Transport je kao konkurentska firma pre toga u procesu, odnosno u postupku javne nabavke u Zavodu za izgradnju grada, već iznela bila svoju ponudu. Međutim, Borovica Transport, to jest njihova ponuda, je tada okvalifikovana kao neispravna zbog nedostatka bankarske garancije za ozbiljnost ponude. Dakle, postavlja se pitanje zašto je tadašnje rukovodstvo grada, Demokratske stranke, pre svega rukovodstvo jednog javnog preduzeća, IKP Put, svesno ovaj posao uručio privatnoj firmi Borovica Transport iz Rume. Kako Vučinić dalje dodaje, ugovoreni radovi nikada nisu u celosti završeni, te nakon što je Srpska napredna stranka preuzela vlast u gradu, taj ugovor je raskinut. Naprednjaci napominju da je aktuelna gradska vlast tokom 2014. godine ugovorila i izgradila više od 1800 metara bulevara Evrope, po skoro duplo nižoj ceni od one koju je prethodna vlast ugovorila, čime je uštedela preko 165 miliona dinara. Vučinić je objasnila da je i za izgradnju Somborskog bulevara vlast predvođena Demokratskom strankom ugovorila značajno više cene od tržišnih, te je, zaključuje Vučinić, prethodna vlast tokom izgradnja ova dva bulevara grad Novi Sad oštetila za skoro 500 miliona dinara, odnosno 4 miliona evra. Srpska napredna stranka na čelu sa Aleksandrom Vučićem uvek će ukazivati na to da je Demokratska stranka svojom pogubnom ekonomskom politikom želela od građana i Vojvodine i Srbije pa i Novog Sada da napravi žrtve tranzicije, a zapravo građani Novog Sada su bili žrtve njihove pogubne ekonomske politike. Zato naprednjaci pozivaju građane da podrže politiku reformi i obnove koju sprovodi Srpska napredna stranka, kako bi Novi Sad, kako kažu, dobio stari sjaj kakav i zaslužuje. Pokrajinska izborna komisija je donela zaključak kojim se podnosiocu izborne liste Dveri, Demokratska stranka Srbije, Sanda Rašković Ivić, Boško Obradović, nalaže da otkloni utvrđeni nedostatak u izbornoj listi u roku od 48 sati od dostavljanja zaključka. Bilbordi koalicije Demokratske stranke Srbije i Dveri na izlasku iz Novog Sada uništeni su, a tim povodom ova koalicija pozvala je učesnike izbornog procesa da se u predizbornoj kampanji bore snagom argumenata, a ne vandalizmom. Kako su naveli, simptomatično je da su na tom potezu jedino uništeni bilbordi koalicije Dveri DSS, iako je na tom prostoru veliki broj bilborda skoro svih učesnika izbora. Na pitanje novinara da li mogu da pretpostave ko je odgovoran za uništenje bilborda, Dveri DSS odgovaraju da obližnja benzinska pumpa pa sigurno raspolaže sigurnosnim kamerama, te da policija, ukoliko želi, lako može da identifikuje vinovnike. Republička izborna komisija odbila je prigovor grupe građana Narodni savez, kojim je grupi građana Narodni savez bilo naloženo da otkloni nedostatke izborne liste u skladu sa presudom Upravnog suda. Vladan Glišić i Miroslav Parović saopštili su da su Ustavnom sudu podneli žalbu na odluku sudije Upravnog suda, da, kako navode, obori listu Složna za Srbiju Narodni savez Glišić Parović. Oni smatraju da je time narušeno pravo da biraju i budu birani, kao i pravo na slobodu izražavanja, što, napominju, sve spada u domen osnovnih ljudskih prava. Objašnjenje kako u nazivu liste ne mogu da stoje prezimena Parović i Glišić u najmanju ruku deluje smešno kada se pogledaju nazivi svih drugih lista u kojima postoje čak i nadimci. Sudija Upravnog suda na sebe je uzela pravo da bude zakonodavac, što po Ustavu ne može, te je konstatovala ono što u Zakonu o izborima ne stoji, a to je da nazivi liste u sebi ne mogu da sadrže imena ili delove imena lica.
U Prvom osnovnom tužilaštvu u Beogradu danas su saslušani osumnjičeni za incident sa funkcionerima Demokratske stranke na Đeram pijaci. Mediji su juče objavili nemontirani snimak incidenta koji je na YouTube postavila Demokratska stranka, na kome se vidi više osoba, među kojima i funkcioneri ove stranke Dragan Šutanovac i Balša Božović. Dan ranije Demokrate su objavile montirani skraćeni snimak istog događaja, na osnovu kojeg su tvrdili da je reč o pokušaju ubistva. Demokratska stranka tvrdi da su prvo napadnuti njeni funkcioneri, a među onima koji tvrde drugačije je Vladimir Đukanović, kandidat Srpske napredne stranke za narodnog poslanika, koji je svoje utiske o ovom incidentu izneo u našoj emisiji Nema bez veze. Pa skandalozno je pre svega to što su oni puštali snimak skoro dva dana unazad tog incidenta na Đeram pijaci na Zvezdari. I zaista je to strašno, da uopšte neko pokuša i da proba da napadne bilo kog političkog aktivistu ili tim gore što još naravno nisu poslanici u pitanju. Međutim, oni su isekli onaj prvi deo snimka gde se zapravo vidi da je suštinski sukob, odnosno incident izazvao Dragan Šutanovac. Zato što je on išao i unosio se u lice onim mladićima i čak jednog čini mi se još amario. Onda je tek nastala tuča. Na nemontiranom snimku čuju se psovke, uvrede i koškanje u kojem učestvuje više lica, a tužilaštvo će utvrditi ko je započeo svađu i incident na sred bulevara Kralja Aleksandra ispred Beogradske pijace. Istakavši da osuđuje svaki vid nasilja u političkoj kampanji, Đukanović je rekao da smatra da nisu privedeni svi koji bi to u ovom slučaju trebali biti. Ne znam, evo dopuštam da su oni verovatno njemu nešto uzviknuli, rekli mu nešto šta god, ali ne možete vi sebi da dopuštate, se spuštate na taj nivo, da idete s njima, da se prepirate, se svađate i još došamarite jednog od njih. I sad pazite, ti momci su privedeni, država je ekspresno reagovala. Ti momci su privedeni, tako je, ali izvinite, po nekoj logici složit ćete se, mora Šutanovac da bude priveden, jer on je izazvao tuču. Nakon incidenta u nedelju, policija je uhapsila 4 osobe iz Beograda. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović rekao je danas da je policija svoj posao obavila brzo i efikasno, a da je slučaj incidenta kod Đeram pijace sada u rukama tužilaštva koje će kvalifikovati da li postoji krivično ili prekršajno delo i kod koga. Srbi u rasejanju mogu do 2. aprila da se prijave diplomatsko-konzularnom predstavništvu u zemlji u kojoj se nalaze kako bi dobili pravo da budu upisani u birački spisak i glasaju na predstojećim parlamentarnim izborima, izjavio je za Radio Beograd zamenik sekretara RIK-a Veljko Odalović. On je naveo da će se glasanje obaviti u oko 20 zemalja na 35 biračkih mesta. RIK je doneo objašnjenje kojim se naglašava da birači koji se kreću uz pomoć licenciranih pasa vodiča mogu da sa psom vodičem uđu na biračko mesto i da glasaju. Birački odbor je dužan da osobi koja se kreće uz pomoć psa vodiča i ima odgovarajuću ispravu za kretanje uz pomoć psa vodiča omogući slobodan pristup objektu u kojem je biračko mesto i samom biračkom mestu. Podsjetimo da prema podacima Udruženja slepih i slabovidih u Srbiji samo jedna slepa osoba ima psa vodiča.